počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Pre 83 godine u Kragujevačkim Šumaricama streljano je oko 3000 nedužnih građana, među kojima je bilo i oko 300 đaka i nastavnika. U Srbiji se 21. oktobar obeležava kao dan sećanja na srpske žrtve u Drugom svetskom ratu. U Šumaricama je održan veliki školski čas. Uz podsjećanje na jedan od najvećih zločina u istoriji čovečanstva, iz Šumarica su i ove godine poslate poruke mira i tolerancije i apel čitavom svetu da se ovakav zločin više nigde i nikada ne ponovi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predsednicom Odbora za spoljnu politiku i odbranu Senata Republike Italije Stefanijom Craxi, sa kojom je razgovarao o najvažnijim pitanjima saradnje Srbije i Italije, kao i o regionalnim i evropskim izazovima. Naglasio sam značaj jačanja odnosa među Srbije i Italije, posebno u oblastima kao što su ekonomija, infrastruktura, nauka i kultura. Razmenili smo mišljenja o novim projektima i inicijativama koji bi doprineli daljem razvoju partnerskih odnosa sa posebnim fokusom na investiranje i trgovinsku razmenu, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu. Pomoćnik američkog državnog sekretara zadužen za Evropu i Aziju James O'Brien rekao je da želi da se svi sporazumi i njihove odredbe postignute tokom dijaloga Beograda i Prištine poštuju, ali i da je najvažnije da Srbi u južnoj srpskoj pokrajini žive kao normalni evropski građani. Zajednica srpskih opština je važan korak, bitno je da se napravi napredak i pre nego što se zajednica formira. Važno je da ljudi normalno žive, da se registruju brakovi, rođenja dece i na svemu tome radimo istovremeno. Obaveze postoje od 2015. kada su prvi put popisane. Ja ne mogu rok da obećam, ali je najvažnije da Srbi žive kao normalni evropski građani, rekao je O'Brien. Dodao je i da Sjedinjene Američke Države nisu mesto gde se razgovor dve strane odvija, ali da su veoma aktivne na terenu. U subotu je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održan 22. mini Tini Fest, na kome je bilo 20 takmičarskih pesama u izvođenju učenika iz svih škola na teritoriji Staropazovačke opštine. Apsolutni pobednik i nosilac nagrade Grand Prix 2024 na ovogodišnjem 22. festivalu u Staroj Pazovi je Mina Obradović, učenica 6. razreda osnovne škole Vera Miščević iz Belegiša. U tini kategoriji prvo mesto je pripalo Jeleni Progomelja iz osnovne škole 23. oktobar iz Golubinaca. U mini kategoriji, u kojoj nastupaju učenici od 1. do 5. razreda, prvo mesto je osvojila Tara Lazić, učenica osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove. Organizator Mini Tini Festa bio je Centar za kulturu Stara Pazova, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Juče je u Novim Banovcima održan 9. memorijal Miki Savić, takmičenje šampiona u kuvanju riblje čorbe, na kome je učestvovalo 9 ekipa iz nekoliko mesta Srbije, Novih Banovaca, Belegiša, Batajnice, Beograda, Šajkaša. Pobednik ovogodišnjeg takmičenja je ekipa Malbaša iz Novog Slankamena, na drugom mestu je ekipa Šekspir iz Šajkaša, a treće je zauzela ekipa Janjan i Budisava. Organizator događaja je Udruženje građana Ekoban iz Novih Banovaca, a zahvaljujući podršci opštine Stara Pazova za najuspešnije su obezbeđene vredne nagrade. U okviru Dana Svete Petke, koji traju u crkvi Svete Petke u Novoj Pazovi do 27. oktobra, sinoć je održan duhovni koncert crkvenih horova. Nakon akatista u hramu su nastupili crkveno-pevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca, crkveni hor Sveti Rafailo Šišatovački iz Kovilja i crkveni hor Sveti Nikolaj Srpski iz Nove Pazove. Zoran Jović, arhijerejski namesnik pazovački, izrazio je zadovoljstvo što se nastavlja kontinuitet u obeležavanju Dana Svete Petke i pozvao sveštenike da se aktivnije uključe u organizaciju duhovnih programa. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, kada će bez struje biti pojedine ulice u Vojki i Novim Banovcima. Tačan spisak istih možete pogledati na našem sajtu rtvstarapazova.rs.
Stigli smo i do informacija iz sporta. U prepunoj dvorani u Gajdobri košarkaši Dunava doživjeli su drugi ovosezonski poraz od ekipe Hercegovca. Iako su dobrim delom utakmice bili izjednačeni sa protivnikom, skraćena rotacija Alasa zbog povrede i bolesti nije mogla u potpunosti da parira izuzetno kvalitetnoj ekipi Hercegovca i u poslednjoj četvrtini domaći preuzimaju inicijativu. Na kraju, zaslužena pobeda domaćih košarkaša od 80-57. Košarkaši Dunava u narednom kolu dočekuje ekipu Pirota u petak od 19 časova u Staroj Pazovi. U 10. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je u nedelju u Novim Banovcima pobedio Bečej 1918 sa 1-0. Dan ranije Podunavac je izgubio u Inđiji od Železničara 3-2. Omladinac je 11. a Podunavac 13. na tabeli. U 10. kolu Vojvodinske lige Grupa Jug u nedelju u opštinskom derbiju u Golubincima Jadran je izgubio od Staropazovačkog jedinstva 0-1. Dan ranije Dunav i Starih Banovaca je izgubio u Beški od Hajduka 1-0, dok je Radnički u Novoj Pazovi igrao bez golova sa Šajkašem 1908 iz Kovilja. Na tabeli Jedinstvo je četvrto, Jadran sedmi, Radnički 11. a Dunav pretposlednji 15. na tabeli. U 10. kolu Sremske lige u nedelju u Vojki Sremac je igrao nerešeno sa Podrinjem iz Mačvanske Mitrovice 1-1 i zauzima 8. mesto na tabeli. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove poražene su u 6. kolu Super rukometne lige Srbije u svojoj dvorani od ženskog omladinskog rukometnog kluba Bor sa 28-32. Dobar deo utakmice je bio izjednačen sa blagom prednošću Novopazovčanki. Međutim, u poslednjih 15 minuta meča gošći iz Bora preokreću stvar, sustižu i prestižu rukometašice Mladosti koje ne uspevaju da uhvate priključak do kraja. Ženski rukometni klub Mladost nakon nove utakmice zauzima 6. mesto na tabeli sa 2 pobede i 6 poraza i za 2 nedelje gostuje u Beogradu ekipi Crvene zvezde. Sutra jutro hladno, tokom dana sunčano uz slab i umeren, a u donjem Podunavlju pojačan jugoistočni vetar. Najniža temperatura u Staroj Pazovi 5, najviša dnevna 21 stepen. Bile su ove vesti. Hvala vam na pažnji.